U okviru realizacije programa Stručna praksa koji se iz budžeta opštine Kladovo finansira sa 2 miliona dinara, lokalna samouprava potpisala je ugovor sa 8 poslodavaca, kod kojih će se 13 mladih kladovljana stručno osposobljavati za samostalan rad u struci bez zasnivanja radnog odnosa. Reč je o programu koji je usmeren na lica sa evidencije nacionalne službe, koja su bez posla i radnog iskustva u struci. Završila sam pedagoški fakultet u Vranju, stručna praksa je od jake koristi, već sam volontirala u osnovnoj školi Vuk Karadžić, nastavit ću sada od 1. septembra pa vidjet ćemo. Stručna praksa jedna je od mera aktivne politike zapošljavanja sa pozitivnim iskustvima koja je prepoznala i lokalna samouprava. To je primjer dobre prakse koji će sigurno biti podržan od lokalne samouprave i u narednim godinama. Videli ste, 13 mladih ljudi je dobilo šansu da pokažu ono zašto su se spremali kroz svoje školovanje. Osim stručne prakse iz budžeta opštine Kladovo financiraće se i program za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, kojima je do odlaska u penziju ostalo još 3 godine. To su lica koje su preko starosne dobi preko 50 godina i mi ćemo njima izaći u susret i mislim da tu imamo 20 ljudi kojima ćemo isto dodeliti ugovore u narednim danima. Programe u iznosu od 4 miliona dinara u celosti finansira lokalna samouprava uz tehničku podršku filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Bor. Potpisivanjem ugovora program Stručna praksa je završen jer su raspoređena odobrena sredstva poslodavcima koji su učestvovali u javnom pozivu opštine Kladovo i nacionalne službe.